Tradicionalno takmičenje u bodybuildingu Jagodina Open imalo je svoje 6. izdanje. Bio je to kao i prethodnih godina pravi spektakl na ogromno zadovoljstvo publike, a organizator je bodybuilding klub Everest sa velikim šampionom bodybuildinga Predragom Miloševićem. 96 prijava na današnjem takmičenju. Imamo takmičare iz Rusije, Češke, Slovačke, Slovenije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Srbije i imamo jednog predstavnika iz Španije i naravno iz Crne Gore. Jagodina Open je preraslo u jedno veliko međunarodno takmičenje. Ja bih napomenuo da je i takmičenje Jagodina Open od posebnog značaja za grad Jagodinu, kao i što ste sami svedoci, vidite i sami da dolaze nam dosta takmičara i dosta delegata iz zemlje i iz inostranstva i to je još jedan deo gde mi prezentujemo naš grad i gde prezentujemo naše sve sportske objekte i sve što je vezano za popularizaciju sporta u gradu Jagodina. Legendarnom jagodinskom bodybuilderu Predragu Miloševiću Balkanska bodybuilding federacija uručila je plaketu za životno delo, dok je za apsolutnog šampiona takmičenja u Jagodini proglašen Maksim Pažin iz Beograda, koji je osvojio zlatnu medalju u kategoriji preko 90 kg. Do njega na postolju bio je Predrag Milošević, koji je ove sezone osvojio 3. uzastopnu zlatnu medalju u kategoriji do 80 kg.